Oko 9 kilometara puteva u Tuzlanskom kantonu urađeno je u ovoj godini. Za rehabilitaciju i rekonstrukciju direkcija regionalnih cesta utrošila je oko 4 miliona maraka. Uglavnom se odnosi na deonicu kružnog toka u Banovićima koja košta vrijednosti 1 milijon 480 hiljada maraka. Zatim Goduš, Rastošnica, čiji su radovi još uvijek u toku 600 hiljada maraka. Pješačke staze negdje oko 140 hiljada maraka na području opštine Sapna. Zatim dionica puta u Srebrniku prema Morančićima i drugi dio puta kada je u pitanju Gračanica Srebrnik u dužini od 500 metara. 700 metara je urađeno, znači, iz pravca Srebrnika prema Orahovici Donjoj i Gračanici. Zatim Majevica, negdje oko 1800 metara na Majevici urađeno iz ovih sredstava ili puta. Zatim 2,5 km u Gornjoj Tuzli izvršena rehabilitacija cestovne infrastrukture. U Živinicama prema aerodromu 900 metara i urađeno asfalta. Sanirano je i 8 klizišta, uglavnom u općinama Sapna i Gračanica u iznosu od milion maraka. Na redovno održavanje regionalnih cesta u 2016. godini je izdvojeno i utrošeno negdje cirka oko 1 800 000 maraka. Na zimsko održavanje za 2016. i 2017. godinu izdvojeno je 1 450 000 maraka. U cilju povećanja prihoda provode se aktivnosti na osposobljavanju vage za motorna vozila. Jedna od novina je i geodetsko snimanje regionalnih cesta radi uspostave katastra. Mi nemamo apsolutno bazu katastra i mi ovom prilikom, znači, krećemo u ove aktivnosti. Kao i urađena je po prvi put projektna dokumentacija za saobraćajnu i horizontalnu signalizaciju na svih 340 km području Tuzlanskog kantona. Među prioritetima regionalne direkcije cesta Tuzlanskog kantona u narednoj godini su putni pravci. Na R455 Satovac-Živinice planirana je izgradnja i rekonstrukcija puta 550 metara u vrijednosti od 350 hiljada maraka. Na rekonstrukciji regionalnog puta Priboj-Sapna u dužini od 1000 metara vrijednost 700 hiljada maraka bit će uložena. Rekonstrukcija regionalnog puta je 459 Dokan Šibošnica, to na Majevici, 700 metara, 600 hiljada maraka vrijednosti. Na rekonstrukciji regionalnog puta 460 Gračanica Bukva Doborovci, 500 metara, 350 hiljada, to je projekat koji smo mi morali prebaciti za narednu godinu da radimo, se nastavlja zbog neriješenih imovinskih odnosa. Rekonstrukcija regionalne ceste je 461 Srebrnik, 350 hiljada maraka, vrijednost 500 hiljada. Rekonstrukcija regionalne ceste je 46 Živince Međaš u vrijednosti od milion maraka, to je put prema aerodromu, i most na Spreči koji će biti pravljen novi izmještane trase cirka 500 hiljada maraka. Zatim rekonstrukcija kolovoza na R471 Lukovac Vijenac Banovići, to je opština Lukovac, u dužini od 500 metara će vrijednost 250 hiljada maraka. U narednoj godini za rekonstrukciju i rehabilitaciju puteva u Tuzlanskom kantonu bit će investirano oko 5 miliona maraka.